Bosna i Hercegovina bliža je raspadu nego funkcionalnoj državi, smatra član predsjedništva Bosne i Hercegovine Nebojša Radmanović. Tako će, kaže, biti sve dok dio sarajevskih političara, uglavnom Bošnjaka, bude smatrao da za funkcionalnu državu sve treba da bude u Sarajevu, da treba jačati administraciju na nivou Bosne i Hercegovine u kojoj bi dominirao sarajevski politički krug.